Instrumenti za pristupnu pomoć u oblasti ruralnog razvoja za programski period od 2014. do 2020. godine koji finansira Evropska unija predstavljeni su načelnicima okruga početkom meseca u Ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Bilo je reči o investicijama u imovinu poljoprivrednih gazdinstava, opštim i posebnim uslovima konkursa, postupku podnošenja prijave i pravima i obavezama podnosioca zahteva. Predstavljene su i nacionalne mere ruralnog razvoja po okruzima. Za životinske genetičke resurse je podneto 35 zahteva sa vrednošću od 15,8 miliona dinara. Što se tiče sertifikacije sistema kvaliteta sa oznakom geografskog porekla, samim tim imamo par proizvoda sa ovom markicom, dodatnih 27 zahteva sa 900 hiljade dinara. Višegodišnji zasadi voća, 3 zahteva sa 6,5 miliona dinara. Primarna biljna i stočarska proizvodnja kvalitetnih priplodnih grla, podneti samo jedan zahtev s 1,4 miliona dinara. Povećana je i svest poljoprivrednih proizvođača kada je reč o osiguranju u poljoprivredi. Podneto je 152 zahteva vrednosti oko 9 miliona dinara. Organska biljna proizvodnja 16 zahteva sa skoro 900 hiljade dinara, izgradnje i opremanje objekata 5 zahteva sa 2 miliona dinara, kvalitetna priplodna grla 1 zahtev s 900 hiljade dinara, nove mašine i oprema u primarnoj stočarskoj proizvodnji 10 sa milion i u biljnoj proizvodnji 5 zahteva sa 500 hiljade dinara. U toku je i novi konkurs za nabavku mehanizacije. Do kraja godine je i konkurs za sredstva nacionalnih mera za mlade bračne parove koji se odluče za život na selu i privređivanje u poljoprivrednom gazdinstvu. Mera IPARD 2 programa u ovom trenutku je manje popularna kod poljoprivrednih proizvođača s obzirom da je vreme za prikupljanje dokumentacije 9 meseci. To za poljoprivrednog proizvođača je dug period, da bi se kasnije obradio zahtev i da bi se isplatila sredstva potrebno je 6 meseci. Znači, skoro godinu i po dana je potrebno da se sredstva uplate poljoprivrednom proizvođaču u ovom trenutku kad su njemu potrebna obratna sredstva. Hitno, nije toliko popularna mera kao mere nacionalnog ruralnog razvoja, tako da je za naš okrug podneta 4 zahteva sa skoro 500 hiljade eura. IPARD program podrške ruralnom razvoju u oblasti poljoprivrede ima za cilj da podrži poljoprivredne proizvođače i prerađivače u ruralnim područjima, da podižu kapacitete i potencijale i pripreme se za ispunjavanje evropskih standarda u oblasti poljoprivrede, prehrambene industrije i zaštite životne sredine.